Dobro večer, pratite Top A1. Moje ime je Aleksandra Popović, a slijede najvažnije vijesti dana. Sutra ću se sastati sa Koprivicom kako bi počeli dogovore oko formiranja vlasti, kaže Kovačević. Bečić je važan koalicioni partner, ali je dobro da su novi odnosi uspostavljeni u Nikšiću. Đukanović je dobio šta je želio, uporište za svoju ličnu odbranu i privid u javnosti da je još uvijek jak, ocjenjuje Danilović. Sutra oblačno. Predsjednik države i Demokratske partije socijalista Milo Đukanović poručio je da izborni rezultat u Nikšiću nije njegov politički kraj. On je za televiziju Nova Bosna i Hercegovina istakao da je Demokratska partija socijalista i dalje najjača politička partija. Vidjeli ste da se to u ovom slučaju nije dogodilo, da je DPS popravio rezultat u odnosu na parlamentarne izbore i time najavila svoju stabilnu ulogu na crnogorskoj političkoj sceni i svoju vodeću ulogu u zastupanju evropske budućnosti Crne Gore i ja vjerujem u svojoj skori povratak u državnu vlast u Crnoj Gori, rekao je Đukanović kako prenosi portal Radio Televizije Crne Gore. Nosilac liste za budućnost Nikšića Marko Kovačević potvrdio je da će pozvati Momo Koprivicu koji je predvodio listu Mir je naša nacija da se sutra sastanu i dogovore o formiranju vlasti lokalne. Na sastanak će, kako ističe Kovačević, predložiti i da se dogovorima pridruži Tatjana Đurišić-Bečanović koja je nosila listu Crno na bijelo u Nikšiću. Mi iz Koalicije za budućnost Nikšića i kolege iz Koalicije Mir i naša nacija možemo sami da formiramo vlast u Nikšiću, ali mislim da treba pozvati naše partnere sa državnog nivoa iz Koalicije Crno na bijelo da učestvuju sa nama u vlasti na lokalnom nivou, jer su oni ipak naši partneri i na državnom nivou i treba uvažiti i te građane koji su glasali za promjene u Nikšiću, a njima dali povjerenje. Tako da, što se Koalicije za budućnost Nikšića tiče, mi smo otvoreni za što širu koaliciju na lokalnom nivou da bi vlast bila što čvršća i da možemo da krenemo one promjene koje su Nikšiću neophodne. Koalicija Crno na bijelo prihvatit će poziv na razgovor o formiranju nove lokalne vlasti u Nikšiću, saopštila je nosilac izborne liste Tatjana Đurišić-Bečanović. Zahvaljujemo se kolegi Kovačeviću na pozivu za dijalog koji uvijek prihvatamo i razgovarat ćemo u uspostavljanju vlasti u Nikšiću. U ovom trenutku ne mogu saopštiti detalje o pregovorima koji će uslijediti, rekla je Đurišić-Bečanović agenciji Mina, dodajući da je najvažnija poruka lokalnih izbora u Nikšiću da je DPS otišao u opoziciju. Predsjednik Demokratskog fronta Andrija Mandić ocijenio je da su na izborima u Nikšiću uspjeli da razvlaste DPS i da Milo Đukanovića izbace iz njegove najveće tvrđave Nikšića. Komentarišeći formiranje buduće vlasti u Nikšiću, Mandić naglašava da je za njih lider Demokratske, Aleksa Bečić, važan koalicioni partner. Mi smo prije ovih izbora sve opozicione strukture zvali da uđemo u jednu, da stanemo na jednu koalicijonu listu. Dakle, zvali smo mi i Bečića, zvali smo mi i Davidovića. Željeli smo da postoji samo jedna lista, jedna velika opoziciona skupina koja bi se borila protiv Demokratske partije socijalista. Ali oni nisu željeli. Svi su računali da mogu nekako da ostvare ono o čemu se pričalo nakon izbora 30. augusta i gdje se vodila prljava kampanja protiv Demokratskog fronta. Kako navodno mi nemamo ništa, kako navodno sve glasove koje smo dobili donio nam je Zdravko Krivokapić ili oni koji su podržavali Zdravka Krivokapića. Evo sada su svi oni bili na drugoj strani i ta treća plasirana lista predsjednika vlade i predsjednika Skupštine je naš važan i pouzdan koalicioni partner, ali je dobro da se zna kakvi su novi odnosi uspostavljeni u Nikšiću. Jedan od lidera Demokratskog fronta, Milan Knežević, u hit tweetu na televiziji Pink je saopštio da je koaliciju za budućnost Crne Gore od 30. avgusta napustio njen prvi čovjek Zdravko Krivokapić, koji je sada u koaliciji s Aleksom Bečićem iz Demokratske Crne Gore. Jedan broj ljudi koji je u Nikšiću, koji podržavao i glasao za Demokratski front, je u Narodnom frontu Dake Davidovića. I ako ovome dodamo i ovaj DPS-ovski narativ napada na Srbiju i na navodnu ugroženost teritorijalnog integriteta i suvereniteta, dolazimo do toga da su i Aleksandar Vučić i Srbiju i našu koaliciju napadali podjednako i DPS i naši koalicioni partneri. Pritom ne mislim na gospodina Daku Davidovića, rekao je Knežević. Sad živimo u jednom paralelnom realitiju i za sve je kriv Aleksandar Vučić i mi kao ljudi koji želimo da imamo najbolje odnose sa Srbijom, a evo pomenuo sam primjer gospodina Davidovića, da je on imao najveće koristi od saradnje sa Srbijom, a da ne pominjem evo i premijera
Zdravka Krivokapića, koji je to ni kriv ni dužan, što bi rekao jedan moj rođak, stečajem okolnosti, postao premijer i evo sad imamo stečajem ovakvu... okolnosti. Da, stečajem okolnosti. Nisam napravio lapsus, nego stvarno je našao najbolji izraz. Stečajem okolnosti se sad nalazimo u situaciji da mi podržavamo vladu u kojoj se nalaze ministri koji su glasali Demokratsku partiju socijalista, koji su protjerali srpskog ambasadora i koji sad opet vide nekakvu prijetnju od hegemonističkih ambicija Republike Srbije. Lider Ujedinjene Crne Gore, Goran Danilović, komentarisao je rezultate sinoćnih izbora u Nikšiću, rekavši da je DPS izgubio lokalnu vlast i da je to odavno zaslužio. Đukanović je dobio što je i želio, uporište za svoju ličnu odbranu i privid u javnosti da je još uvijek jak. Mi smo dobili šansu da pokažemo kako valja upravljati drugim gradom po veličini u Crne Gori. Naboj je trajao i očekivano nadmašio lokalni značaj. Sada je vrijeme da on prestane i da Nikšićani provjere koliko i kako umiju pobjednici, rekao je Danilović. SDP-ov izborni rezultat, koji je slabiji za 0,2% u odnosu na parlamentarne izbore, pokazuje da smo sačuvali svoje biračko tijelo u Nikšiću u veoma polarizovanim političkim ambijentima u kojem je jasno nije bilo uslova za demokratsku izbornu utakmicu. Poručuju socijaldemokratske partije, obećavamo Uri njenom predsjedniku koji je odmah posle izboru septembra i sinoć obznanio svoj glavni politički cilj nestanak SDP-a, da ga nije i neće ostvariti. Poručuju partiji na čijem je čelu Raško Konjević. U Crnoj Gori u posljednje 24 sata od posljedica koronavirusa preminulo 7 osoba, a potvrđeno je 470 novih slučajeva infekcije, saopšteno je iz Instituta za javno zdravlje. Prijestojnica Cetine proglasit će sutra dan žalosti zbog alarmantne epidemiološke situacije u gradu i činjenice da je za prvih 14 dana marta preminulo 10 osoba, saopšteno iz operativnog štaba Prijestojnice Cetinje za borbu protiv zarazne bolesti COVID-19. Čuveni bubnjar Dragoljub Đuričić preminuo je u 69. godini od posljedica COVID-19. Đuričić se protekli mjesec borio sa COVID-om, a u bolnicu je prebačen 24. februara. Kao vrsni bubnjar ostvario izuzetnu karijeru i sarađivao sa velikim brojem najvećih domaćih i inostranih zvijezda. Osim pomenutih Zdravka Čolića, Arsena Dedića, Dade Topića, svirao je sa Vlatkom Stefanovskim, Kornelijom Kovačem, Davorinom Popovićem, Radomirom Mihajlovićem Točkom, Đorđetom Balaševićem i Borom Đorđević, kao i mnogi drugim. Njemačka Hrišćansko-demokratska unija pretrpjela je juče velike poraze na izborima u dva ključna regiona, što predstavlja novi udarac za partiju koju u septembru očekuju izbori na saveznom nivou, nakon čega će biti izabran i nasljednik kancelarke Angele Merkel. Ocjenjuje se da će to što Hrišćansko-demokratska unija još uvijek nije prošla ovako loše u dvije pokrajine na jugozapadu Njemačke, osvojivši daleko manje od 30% u nekadašnjim bastionama, gdje su ranije dobijali apsolutnu većinu glasova, upaliti sve alarme u stranci Angele Merkel, piše Deutsche Welle. Na kraju o vremenu, sutra promenjivo oblačno u južnim predjelima, duži sunčani intervali, na sjeveru ponegdje slabe padavine, vjetar povremeno umjeren do jak sjevernih smjerova, jutarnja temperatura od -6 do -6, najviša dnevna od 0 do 15 stepeni. Pratili ste Top A1, ostanite na programu A1 televizije. Do gledanja.